potezi Prištine vode u sukob. Stručnjaci jasni, Kurti hoće da izazove rat. Nekadašnji diplomata Zoran Milivojević rekao je za RTS da je jedina šansa za razrješenje krize na Kosovu da se izađe u susret zahtjevima srpske strane. Povlačenje specijalnih policijskih snaga i puštanje iz zatvora onih ljudi koji su bespravno uhapšeni. A da sve to dugo vodi u direktan sukob van kontrole. Srbi sa sjevera Kosova su na barikadama 17. dan. Poručuju da će ukloniti kada Priština oslobodi Dejana Pantića, Miljana Adžića i Slađana Trajkovića i kada sa sjevera povuče specijalne snage policije. Milivojević ističe da smo sve bliže eskalaciji. Potezi prištinske strane i prištinskih vlasti od jučer direktno vode u eskalaciju ako ne bude reakcije KFOR-a.